koliko su zapravo i tijelo povezani. Mi to znamo kad smo mali bili, pa kao u zdravom tijelu, zdrav duh. Negdje neko nama sugeriše da ta veza postoji. Tako je. Prije par mjeseci sam naišao na neko istraživanje koje na jedan vrlo plastičan način pokazuje važnost te veze o kojoj mi sad govorimo. A radi se o sljedećem. Dakle, oni su uzeli neke ljude, slagaću sad da li su to ljudi koji imaju 70 godina, koji imaju različite dijagnoze, koriste različite terapije i to. I organizovali se neko njihovo posebno druženje, boravak, provođenje vremena u periodu od, čini mi se da je bilo 3 sedmice. Zadatak je bio sljedeći. Trebaju da u tom periodu da se oblače kao kad su imali 40 godina, da se ponašaju kao kad su imali 40 godina, da slušaju tu muziku, da jedu tu hranu. Oni su njima namještaj u tom prostoru stavili kao iz tog vremena, jer puno se promijenilo u zadnjih 30 godina. Kako televizija izgleda i telefon, kako izgleda i sve ostalo. Apsolutno sve da se pretvaraju i ponašaju kao da su 30 godina mlađi. Prije nego što su ušli u taj program, oni su provjerili njima vid, sluh, nalaze krvi, kognitivne sposobnosti, sve ono što je bilo moguće izbjeti na neki način. I čak je sugerisano da pod kontrolisanim uslovima, jer sve se to radi pod nadzorom stručnih timova, i da prestanu koristiti svoju terapiju koju su u tom trenutku koristili. I nakon 3 sedmice oni kreću da provjeravaju sada, ponovo vrše mjerenja. Naučnici su bili fascinirani rezultatima, koliko su se njihovi rezultati unaprijedili u apsolutno svim segmentima. Ne samo da su ljudi mlađe izgledali, kad ih čovjek pogleda pa on izgleda mlađe, nego nalazi krvi su se promijenili. Je li moguće da ta konekcija toliko jaka?